da jednog drugog, treći dolazi, naravno onda je počeo zastoj. Mislim ima nekih 12-13 ljudi povređenih, bila je hitna pomoć, oni su, nije, to su lakše povrede, znači nema teži povreda, Bogu hvala. Mislim da bi trebalo bude više koordinacije među 92, sud, znači sub 92 i saobraćajna policija i hitne pomoć, jer su neki 20 minuta kasnije tek došli. Predsjednik Nacionalnog saveta za saradnju Srbije sa Haškim tribunalom